Preminuo je muzičar i frontmen grupe Balkanika Aleksandar Sanja Ilić. Muzičar Aleksandar Sanja Ilić je preminuo u 70. godini života. Rođen je 1951. u Beogradu. Njegov otac je kompozitor Miodrag Ilić Beli, a brat kompozitor Dragan Ilić, koji svira u generaciji 5. Jedan od pradeda mu je bio akademik Jovan Žujović, a drugi solunac i poslanik Aleksa Žujović. Bio je oženjen glumicom Zlatom Petković. Grupa Balkanika je osnovana 1998. godine, a prvi koncert je održan 26. juna 2000. Sa Balkanikom je nastupao na koncertima širom sveta. Predstavljao je Srbiju na pesmi Eurovizije 2018. u Lisabonu, zajedno sa svojim bendom. Pesma se zove Nova deca. Pesma je ušla u finale Eurovizije.